Bivši dečko teško podnosi što mu Miksi otišla kod drugih. Jedan od bivših učesnika reality elita Lazar Čolizola izazvao je veliku pažnju javnosti nakon što je objavio misterioznu poruku na svom Instagram profilu. Mnogi su odmah pomisli da je poruka namenjena Miljani Kulić zbog njene veze sa Darijanom Radomirovićem, takođe učesnikom ovog realitija. U poruci koja je izazvala mnoge spekulacije, Zola je napisao: "Nebitni su pored Zolandera." Ova poruka izazvala je brojne reakcije među pratiocima na društvenim mrežama, a mnogi su pokušali da protumače šta bi Zola mogao da misli, ko bi mogao da bude nebitan pored njega i Zolandera. Nakon objavljene ove poruke, javnost je burno reagovala. Mnogi su se pitali da li je ova poruka upućena Miljani Kulić, koja je takođe učesnica realitija Elita, koja je javno u vezi sa Zolanderom. Spekulisalo se da je Zola možda osjećao zavis zbog pažnje koju je Miljana privukla svojom vezom, dok su drugi smatrali da je ovo možda bio samo marketinški trik da se privuče pažnja javnosti. Nakon što je poruka postala viralna, počeli su da se pojavljuju nove teorije o tome šta bi Zola mogao da misli. Neki su tvrdili da je ovo bila poruka upućena svim učesnicima realitija, koji su pokušali da se istaknu pored njega i Zolandera, dok su drugi smatrali da je ovo možda bio Zolin način da privuče pažnju na sebe.